Ciao. Ah, jedan od vodećih uzročnika raznih oštećenja organizma pa i smrti je i alkohol. A Srbija je na zabrinjavajućem četvrtom mestu u Evropi po potrošnji alkoholnih pića. Svaka šesta osoba u Srbiji je alkoholičar, a čak jedna četvrtina učenika uzrasta 16 godina redovno konzumira alkohol. Počinju sa konzumiranjem alkohola. Iako je kod nas zakonom zabranjena prodaja i služenje pića maloletnicima, deca bez ikakvih problema dolaze do njega. Sa alkoholom se počinje zbog njegove društvene prihvaćenosti. Znači, prosto je dostupna supstanca, može se kupiti u svakoj radnji, a ima ga u skoro svakom domaćinstvu u našem društvu. S druge strane, mladi usvajaju model svojih roditelja. Socijalni faktor ključni je za društveni sistem na neki način tera mlade da piju. Znači, uticaj reklama, uticaj porodice, raširenost alkohola u svim sferama društva i promovisanje tog načina života kao nekog poželjnog stila, naročito kod muške populacije. Poražavajući podatak da je čak 89% mladih probalo jedno ili više alkoholnih pića, a čak 8,4% mladih prvi put se napilo sa 13 godina. Država će pokušati da reši ovaj problem. Ministar trgovine, gradonačelnik Beograda i predstavnici 11 najvećih trgovinskih lanaca potpisali su inicijativu kojom su se obavezali da će doslednije primenjivati zakon o zabrani prodaje alkoholnih pića i cigareta maloletnim licima. Mi tražimo da se ona granica 16 godina prodaje alkohola maloletnim licima poveća na 18 godina i da se pojednostavi sam taj čin kontrole. 36,7% mladića i 14,4% devojaka mlađih od 18 godina redovno pije alkohol, a 42,2% učenika barem jednom se napilo. Sanja Vukadinović, televizija Pink.